Svega par kilometara duga dionica između Bogetića i Drenoštice kod Nikšića, ali prilično opasna. Na njoj je nedavno izgubljen još jedan život. Samo desetak metara dalje prije 3,5 godine smrti u oči gledao je i Nikšićanin Spasoje Tomić. Tog dana 3 osobe su stradale kada je autobus pun putnika sletio u provaliju. Prolazak pored mjesta nesreće, kaže, uvijek iznova proživljava. Javi se ta isti osjećaj nekog neobjašnjivog straha. Jednostavno nema tu prolaska te neke traume koja se desila tog 30. maja u 8:20. A nesreće se ponavljaju i to po pravilu na istim mjestima. Znači, postoji problem. Postoji problem na Frutku, postoji problem na Kujavi. Znači, to su neke crne tačke u Crnoj Gori koje moraju da se riješe. I mene, kao građanina čovjeka, niko ne može da ubijedi da je samo vozač kriv. Zašto su pojedine dionice na našim putevima u javnosti prepoznate kao crne tačke i šta je to što ih čini tako rizičnima? Odgovora nema jer nadležni u Crnoj Gori nikada nijesu uradili jednu tako sveobuhvatnu analizu koja bi bila svojevrsna mapa opreza za sve učesnike u saobraćaju. Lokacija Cerovo. Ali na njoj se radi i bit će uskoro gotova. Znači, dobit će se mapa svih opasnih dionica na području Crne Gore, na autoputevima, na magistralnim putevima i na regionalnom putu. Suština je da na objektivan način dobijemo podatke o saobraćaju nezgoda. Ne kako građani misle, ni kako možda čak neki stručni pojedinci misle, nego na osnovu stvarnih podataka, na osnovu podataka dostupnim u bazama podataka Ministarstva unutrašnjih poslova, Uprave za saobraćaj, znači na jedan objektivan način da se definišu lokacije po nivou njihove opasnosti. Studija je stručnog karaktera, ali je ideja da posluži i građanima. Gdje bi građani mogli ulaskom na taj sajt, na tu web lokaciju, da pogledaju koje su to deonce opasne i da imaju informaciju o tome. To je jedan, naravno, od načina, a drugi način je da im se na terenu i kroz medije daju te informacije putem saobraćajnih znakova ili kroz kampanje. Trauma kroz koju je prošao, kaže Spasoje, ostaje za čitav život, ali i opominje da na crnogorskim cestama nema opuštanja. Moramo se negdje kao društvo uopšte potruditi da bude što više bezbjednih puteva kako ne bismo imali mnogo domova zavijenih u crno. Barem evo, ovu dionicu puta Nikšić-Podgorica sredimo na taj način da rizik po vozaču bude minimalan. A rizik na crnogorskim putevima je sve samo ne minimalan. Studija koju je finansirala Europska unija pod nazivom Procjena bezbjednosti na putevima u Crnoj Gori pokazala je da čak 80% crnogorskih cesti ne zadovoljava potrebne standarde bezbjednosti. Sve to prate crne brojke. U minulih 14 godina na našim drumovima stradalo je preko 900 osoba.